Izuzetno mi je čast što imam priliku da sam danas s vama ovde i da malo porazgovaramo, doduše za profesore malom i kratkom terminu, 10 minuta, da iznese neko svoje viđenje o doprinosu visokoobrazovnih institucija u Crnoj Gori u kreiranju jednog sigurnog sajber prostora u Crnoj Gori. Dakle, za savremene bezbjednosne izazove koji se prije svega ogledaju u različitim, sajber prijetnjama od strane raznovrsnog i velikog broja sajber agenata, vrlo je bitno da u Crnoj Gori posjedujemo stručnjake koji mogu da odgovore tim izazovima. U tom smislu visokoobrazovne institucije u Crnoj Gori imaju izuzetan značaj. Ja ću ovih 10 minuta reći šta je jedan konzorcijum partnerstva u prethodnih 3 godine koji se sastoji od univerziteta, Ministarstva za informaciono društvo, Ministarstva prosvjete, Privredne komore i naših evropskih partnera iz univerziteta iz Velike Britanije, Italije, Estonije i Slovenije učinio za obrazovni sistem Crne Gore, kada je u pitanju sajber bezbjednost. Dakle, reći ću nešto o Tempus projektu ECSM i na kraju ću reći koji su rezultati ovog projekta. Još 2013. godine aktuelnosti u oblasti sajber bezbjednosti su nas motivisali da preduzmemo određene korake u smislu unapređenja obrazovnog sistema u Crnoj Gori kada je u pitanju oblast sajber bezbjednosti. Nakon izučavanja velikog broja i strategija, pre svega strategija sajber bezbjednosti Evropske unije i nacionalnih strategija velikih zemalja, došli smo na ideju da za realizaciju našeg projekta apliciramo kod Evropske komisije za određene fondove u cilju kreiranja jednog, savremenog načina obrazovanja eksperata iz oblasti sajber bezbjednosti koji će značajno doprineti sigurnosti korišćenja interneta i drugih softverskih rešenja. U Crnoj Gori su u strategiji Ministarstva za informaciono društvo prepoznate sledeće institucije koje su odgovorne da građanima obezbede siguran pristup internetu. Tu su prije svega Ministarstvo za informaciono društvo koje je sada u nekom drugoj organizaciji, koliko sam čuo, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija za nacionalnu bezbjednost, uprave policije, ali i univerziteti koji djeluju u Crnoj Gori s ciljem da obezbede, kontinuitet u obrazovanju kadrova u oblasti sajber bezbjednosti. Osnovni cilj projekta bio je usaglašavanje obrazovnog sistema u oblasti sajber bezbjednosti u skladu sa najboljim praksama i standardima koje važe u Evropskoj uniji, zatim podizanje svijesti društva o rizicima koje nosi upotreba savremenih informaciono-komunikacijnih tehnologija, zatim unapređenje znanja o sajber bezbjednosti unutar organizacija, a jedan od ciljeva bio je i akreditacija multidisciplinarnog magistarskog programa u oblasti sajber bezbjednosti. Svakako, kada su u pitanju visokoobrazovne institucije, tu je i unapređenje naučno-istraživačkog rada koji obezbeđuje jedan kontinuitet u nastojanju da se obezbedi kvalitetan nivo sigurnosti korišćenja informaciono-komunikacijnih tehnologija. Na kraju trogodišnjeg programa koji se upravo završio u decembru prošle godine, kao najbitniji rezultati izdvojio bi edukaciju nastavnog osoblja na univerzitetima koji su prošli jedan specijalistički program na evropskim univerzitetima kako bi ovladali potrebnim znanjem, zatim edukacija nastavnika informatike u osnovnim i srednjim školama širom Crne Gore, edukacija zaposlenih u državnim institucijama i zaposlenih u privredi, unapređenje studijskog programa na osnovnim studijama i akreditacija novog
programa magistarskih studija u oblasti cyber bezbjednosti. Što se tiče tog novog programa, on je urađen u skladu sa preporukama naših evropskih partnera. Na neki način je sama struktura je prilagođena jednogodišnjim magistarskim studijama, gdje se u prvom semestru izučavaju bazni predmeti, a s obzirom da je cyber bezbjednost jedna multidisciplinarna oblast i vrlo često je poistovećujemo samo sa informaciono-komunikacijnim tehnologijama, pravi pristup organizovanju cyber bezbjednosti jeste multidisciplinaran, jer tu treba uključiti i pravne i ekonomske aspekte koje su danas, da kažem, možda i oblasti koje su najčešće napadane strane cyber bezbjednosti i upravljanje, odnosno menadžment cyber bezbjednosti, jer se jedino adekvatnom organizacijom može postići, da kažem, očekivani rezultat. Rezultat je nastavni plan i program koji se sastoji od 4 obavezna predmeta: cyber kriminal, upravljanje cyber bezbjednosti, nacionalna i međunarodna bezbjednost i metodologija naučno-istraživačkog rada, a onda se kroz 3 izborna predmeta i magistarski rad studenti imaju mogućnost da se usavrše u jednoj od sljedećih smjerova koje smo inače pomenuli. Dakle, smjer ICT, odnosno koji se bazira na tehnologijama, obuhvata određene predmete kao što su cyber bezbjednosni izazovi i tehnologije, zaštita računarskih mreža, kriptografija, digitalna forenzika. Kada je u pitanju politika i ekonomija, imamo oblasti cyber terorizma, pravni i etički aspekti cyber bezbjednosti, cyber bezbjednost velikih organizacija, ili kada je u pitanju menadžment, odnosno upravljanje u cyber zaštiti, imamo predmete kao što su moderni cyber bezbjednosni izazovi tehnologije, upravljanje rizicima i tako dalje. Na Univerzitetu Donja Gorica je implementiran ovaj studijski program u čiju se realizaciju uključile i naši evropski partneri, pre svega iz Tehničkog univerziteta iz Talina, Global Cyber Security centra iz Italije i profesori iz Velike Britanije i Slovenije. Ono što je karakteristično za ovaj program jeste da je on u potpunosti usaglašen sa standardima Evropske unije i ovdje na slajdu imate jedan sličan master program sa Univerziteta iz Londona, gdje možete vidjeti da su, bar u ovom tehničkom smislu, pokriveni na našem studijskom programu, pokriveni svi predmeti koji su planirani, da kažem, planom i programom i na ovom univerzitetu. Javnost je dosta brzo prepoznala značaj ovih studija i velike institucije u Crnoj Gori, državne i privatne, su prepoznale značaj i uputile su svoje predstavnike na ove studije, tako da trenutno na ovim studijama imamo negdje oko 30 studenata, prije svega iz državnih institucija, ministarstava koja su prepoznata kao nosioci cyber zaštite u Crnoj Gori, zatim Agencija za nacionalnu bezbjednost, za zaštitu podataka, tu su ICT kompanije, elektroprivreda, bankarski sektor i mnoge drugi. Na kraju napomenuo bih za održivost ovog projekta je izuzetno bitno da se o savremenim cyber prijetnjama i oblicima zaštite i reagovanja upoznaju i građani. I ne samo građani, već i privreda. I zbog toga je u okviru ovog projekta kreiran i Centar za edukaciju u oblasti cyber bezbjednosti, čije je sjedište u Tehnopolisu u Nikšiću, koji ima za cilj da kontinuirano organizuje specijalističke obuke namenjene za profesionalni razvoj stručnjacima, zatim
za podizanje svijesti kod građana o aktualnim temama, unapređenje saradnje sa domaćim i inostranim organizacijama, podrška privredi i javnom sektoru kada je u pitanju transfer znanja, uspostavljanje i održavanje otvorene online politike za edukaciju građana i samo praćenje stanja sajber bezbjednosti u Crnoj Gori. Evo koliko vidim, 11 minuta, mislim da sam se držao planiranih 10 minuta, što je za nas jako teško. Ukoliko budete imali bilo kakvih pitanja, molim vas, kontaktirajte me ili putem maila ili preko nadležne institucije. Hvala vam.